Promocija dualnog obrazovanja namenjena predstavnikom školoh, kompanijoh i horodske administracije, a po novim zakonu potrebne že bi še take obrazovanje co ljepše i efikasnejše implementovalo do obrazovnih ustanovoh. U novim sadze pred dvoma rokami prinješeni plan upisu školjarov do štrednjih školoh, u kotrih predvidzene i dualne obrazovanje, i hviljkovo še obrazovanje primenjuje u štiroh štrednjih školoh, varal horodonočalnik Novom Sadu Miloš Vučević. Šitsko co robime, robime že bi ljudze na jutre našli. Robotu, že bi zme nje praveli prijami, profili, že bi zme nje upisovali školjaroh ko na jutre zo zakončenima školami i fakultetami nje hodina iz robotu i že bi zme potim nje rozdumovali preco nam še šitsko toto slučuje. Po 40 rokov vracame še na simbiozu privredi i obrazovanja. Toto co bulo rozzeljene, teraz še zločuje i konječno prava hviljka že bi še toto zrobelo. Davno še znalo že štrednji škole egzistuju tak, že djeci ne uča toto co bi trebali učit, ta toto trebate raspremljit za so novim modelom obrazovanja. Mladi ljudze ko tri zakonča štrednju školu po dualnim obrazovanju budu imati vekšu prehodnost u višom urovnju obrazovanja. Zostim, že zme kreirovali zakon o visokih dualnih studiju, utori otim, že zme na dobre i drahi, že toto čislo školjaroh, kotre u Srbiji hviljkovo definovanevi, noši 4,5 tisjači i 600 kompaniji. A vše vekše čislo kompanijoh, kotri sotrudzuju otrudzuju s fakultetami, utori otim, že zažljem isnuje mocne sotrudnjistvo medzi privredu i obrazovanjom. Na promociji buli predstaveni i praviljniki predvidzeni za zakonom o dualnim obrazovanju rezultati roboti školjarskih za drugog u osnovnih i šrednjih školoh, a tiži rezultati srednjih školoh u dualnim obrazovanju.